Evo, jutro sam došao u atelje obnavljati jedan vitraj i sreća Božja da sam bio pozvan od rođaka na kavu. To me je zapravo spasilo s prijateljima. Ta kava je zapravo, evo, spasila možda i mene, pa barem i od ovoga jednog šoka malo većega. Dogodila se, vidite, jedna velika materijalna šteta. Na sreću nije bilo ljudskih žrtava. Bili su radnici sa gradilišta koji su, evo, uspjeli se povući dok se to urušavalo. To nije od jedan put se srušilo. No, bilo je, jučer sam ja primijetio određene gravitacije koje nisu baš upućivale na ovakve razmjere štete. Ali velim srećom da je sve završilo na samo materijalno štete Tuđmana i nekoliko manjih skulptura. Moram priznati da u šoka još uvijek ne mogu se sjetiti što je bilo, ali bila je i značajna zbirka knjiga, no velim, to je sve materijalna šteta za koju se može nekako nadoknaditi, napraviti ili novo ili popraviti, ali važno da nije bilo ljudske žrtve. Ali evo, ovo nas nekako sve upućuje na jednu malo veću budnost za posebice grad Zagreb, ovaj stariji dio, a evo posebice sad i donji dio grada Zagreba koji se treba urediti da se prirodni posao čim prije i da se izbjegnu eventualne nove štete, ne da Bože, ljudski život.